Masovna imunizacija u Pirotu obavlja se na zatvorenom bazenu na dva punkta gdje je moguće vakcinisati se protiv koronavirusa i sezonskog gripa. Rade dva punkta jer je broj ekipa Doma zdravlja smanjen zbog bolesti lekara i medicinskih sestara od koronavirusa. Angažovane medicinske ekipe su raspoređene na vakcinaciji u COVID ambulanti i pazarskoj ambulanti koja radi sa ne-COVID pacijentima, kaže za televiziju Pirot doktorka Marina Manić, koordinator vakcinacije Doma zdravlja Pirot. Promjena u odnosu na prošlu godinu je da se vakcinacija obavlja na vakcinalnom punktu na zatvorenom bazenu, to je punkt 2. Mi smo odvojili, punkt 2 je za sezonski grip, punkt 1 je za sve one koji žele da prime vakcinu protiv korone. Što se tiče prijavljivanja, mogu da se prijave preko e-uprave, ali znate da naši stari sugrađani koji uglavnom primaju vakcinu protiv sezonskog gripa to ne umeju da urade, tako da nema potrebe, svi koji dođu na vakcinalni punkt sa čekanjem od 10-15 minuta primit će vakcinu. Svi zainteresovani mogu da se vakcinišu protiv gripa bez zakazivanja na portalu e-uprava. Institut za javno zdravlje Milan Jovanović Batut nedavno je dao preporuke da je u istom danu moguće primiti obe vakcine protiv COVID-a i sezonskog gripa. Mi preporučujemo da ipak se malo stiša imunitet, otprilike dve nedelje je potrebno da se stekne imunitet od svake vakcine, tako da bolje posle dve nedelje da se primi i druga vakcina. Mi imamo najavu da ove godine Srbija je u stvari obezbedila duplo više vakcina protiv sezonskog gripa, tako da ćemo i mi imati ove godine na raspolaganju duplo više vakcina, zato i apel svim našim sugrađanima koji su naročito hronični bolesnici, koji boluju od kardiovaskularnih bolesti, od bolesti respiratornog sistema, od bubrežne insuficijencije, od šećerne bolesti, reumatidnog artrita, svi naši zdravstveni radnici, apel je da dođu da prime vakcinu protiv sezonskog gripa i svi naši sugrađani koji dolaze u kontakt sa velikim brojem lica. Prema zvaničnim podacima Zavoda za javno zdravlje, Pirot je dobio 3000 doza vakcine protiv gripa, a ista količina je predviđena za ostale opštine Pirotskog okruga.